Izborom novog predsjednika i odlaskom Vojislava Koštunice iz DSS-a, ova partija se nije suštinski politički menjala. Prema rečima predsjednice Sande Rašković-Ivić, DSS ostaje konzervativna stranka desnog centra, evroskeptična koja se protivi briselskom sporazumu i ulasku Srbije u NATO. Ona je u Kragujevcu najavila da će DSS postati stožer budućeg nacionalnog bloka u Srbiji, koji će okupljati evroskeptike, evrokritičare i zalagati se za ekonomski patriotizam. Ako pogledate Skupštinu Srbije, tu imate 250 ljudi koji se svi zalažu za Evropsku uniju i koji praktično samo se lično razlikuju u tome ko bi bolje, kako oni kažu, priveo Srbiju ka Evropskoj uniji. Međutim, 50% građana Srbije je protiv ulaska u Evropsku uniju i oni nemaju svoje predstavnike u Skupštini Srbije. Upravo zato ćemo mi pristupiti formiranju ovog bloka gde će, kako sam rekla, Demokratska stranka Srbije biti stožer. Predsjednica DSS je rekla da je u cilju stvaranja nacionalnog bloka već obavljen prvi krug razgovora sa Dverima, Srpskom demokratskom strankom, Pokretom veterana, Srpskim liberalnim savjetom, Trećom Srbijom kao i nekim koalicijama na lokalu. DSS je također u tom smislu započela i konsultacije sa intelektualcima, udruženjima i grupama građana. U Demokratskoj stranci Srbije su istekli i da je to jedina stranka koja ima formirani odbor za saradnju sa Rusijom u oblasti politike, ekonomije, prosvete i kulture.